Prijatelj emisije Jutro u 7, Bingo, kralj dobrih cijena. U nastavku jutarnjeg programa Radio Televizije 7 Tuzla naš gost je prije svega mladi Nikola Pavljašević koji je dominantno došao do nove titule pionirskog atletskog prvaka Bosne i Hercegovine, a nakon toga razgovarat ćemo i sa trenerom u atletskom klubu Sloboda Tehnograd Tuzla Jasminom Gavranovićem. Prije svega da čestitamo ovom mladom sportisti. Nikola, dobro jutro, dobro nam došao, čestitamo na osvojenom prvom mjestu. Dobro jutro vama i hvala. Dakle, drugu godinu za redom osvajaš titulu prvaka Bosne i Hercegovine, uz to si, je li tako, istečao i lični rekord, pa to je bila vrlo ubjedljiva pobjeda, da nam malo preneseš utiske kako je bilo u Zenici na prvenstvu, je li sve proteklo bez problema, koliko si zadovoljan, sretan, kako se osjećaš? Pa meni je cilj bio na državnom, na hiljade istrči, na 1000 ispod 3 minute i uspio sam, a nakon toga nekako na cilju sam podigao ruke. Tako sam i u Beogradu kad sam pobjedio sam podigao ruke. Lijep osjećaj, je li tako? Lijep osjećaj. A drugi je isto bio dobar, ali nekako imao sam prošle godine nogu iz velike Kladuša, mislim. On je sve prešao u stariju kategoriju, a ja sam ostao. Je bio još jedan ispred Njavora koji je trebao trčati 1000, ali ga je trener stavio na 300. I šta ti misliš, kakva je konkurencija, obzirom da je bilo je li tako iz cijele države, svi klubovi, samim time je tvoj uspjeh još veći? Kakva je to konkurencija i onako kako se ti osjećao, je li kada oni svi tu stoje i čekaju i ti budeš proglašen za prvo mjesto? Pa, ja uvijek na nekim trkama nemam tremu, ali na državnom i u tom međunarodnom u Beogradu uvijek imam neku tremu prije trke. Ali kad krenem, onda sve ide lakše, tako? Samo bitno da se kreni. Koliko se pripremao za ovo prvenstvo, koliko je to trajalo i kako izgledaju te pripreme, evo da nam malo ispričaš kako treniraš? Pa, trenirao sam 5 puta sedmično. Pa trenerica mi da navela da 1000 trčim kontrol, to je nekako da idem kontrol, nekako najbrže što mogu. I ja kad sam poslije državnog na trening došao, ja sam na meni su na zagrijavanju ovaj dio, jedva sam trčao bio nekako. Od puno, je li tako? Od napora toga. Od jučerašnjeg državnog, što je bilo. I to. Dobro. Evo, mi, oni gledaoci koji nas sada prate, mogu da vide malo i kako to izgleda. Mi smo pripremili evo i neke snimke, pa možda će i tebi biti zanimljivo da malo pogledaš neke ranije svoje snimke. A do tada, evo, da možda nam pripremiš i neke informacije o tvojim ranijim uspjesima, gdje si sve bio, kakve rezultate si osvajao. Pa prošle godine bio sam na krosu u Derventi prvi, pojedinačno u prvenstvu isto Bosne. Nekako kad je tu pljuštala kiša, ja kad trčim nekako je ne osjećam. Onda u Beogradu na Partizanovom takmičenju sam bio prvi, a na drugi dan na Zvijezdinom takmičenju sam bio drugi. Pokušat ću da bude oba dva prva mjesta i ove godine. Ukoliko smo nešto značajno zaboravili spomenuti, to može i trener kasnije da nam doda u ove informacije. Šta možemo reći o tome, šta te očekuje u nastavku? Sigurno neka nova takmičenja, šta dolazi prvo? Prvo mi je državno iz tenisa. E, sad ćemo još o tome da pričamo. Dobro, šta još? Pa, Beograd, kros isto pojedinačno,
U svakom slučaju... I neki, možda gradske trke i mitinzi neki. Dobro. Spomenuo si tenis. Ono što je zanimljivo jeste da, evo, osim atletike, značajni uspjesi se bilježe i u tenisu. Doći ćemo još i do još jedne teme muzike. Prije toga, evo, da čujemo koliko se baviš i tenisom i kakve uspjehe se tu zabilježi. Pa tenis treniram 5 puta sedmično. Pa najveći mi uspjeh što sam u reprezentaciju bio ušao prošle godine. A to ni sam nisam znao. Došao sam na trening, trener su mi rekli kako se to ponašao na državu. Ja sam rekao dobro. I onda oni kažu da sam ušao prezentaciju, onda skontali su oni to zezaju ili nešto. Onda poslije su mi roditelji rekli da je to istina i onda sam poslije se počeo radovat kod kući, a i na treningu. I kako sada se pojavila i spojila nekako ta ljubav, s jedne strane atletika, sa druge strane tenis, kako stižeš sve? Pa kad završim tenis, idem odmah na atletiku i tako stižem, pošto nekako se poklapa. Pošto mi se tenis završao u 4:30, a atletika počinje u 5 sati. A šta su tvoji ciljevi, evo, za dalje? Šta bi volio da postigneš i u jednom i u drugom sportu? Šta misliš da bi, ali u kojem će nekako periodu budućem ići taj tvoj napredak? Pa, mislim da mogu daleko da gurat, ali ne znam koji mi je najveći uspjeh, ne znam. Doći ćemo do toga, jeli, kako se bude vrijeme odvijalo i kako budu situacije, jeli, tekle te sportske, onda ćemo svakako da pratimo i mi i dalje tvoje uspjehe. Osim svega ovoga, baviš se i muzikom, jeli tako? Sviraš klavir u muzičkoj školi, evo da nam i to malo ispričaš. Pa imam i danas muzičku, poslije škole. Pa sviram klavir, iako nisam baš ono, tu... Samo bavim se zašto volim, a i dobro me ide neka. Super, ba možemo očekivati. Zato što imam kod kuće onaj polukoncertni klavir, onaj ogroman, nemam onaj električni. Znači vježba se i kod kuće. Da, u sebi imam. Kako je došlo do te ljubavi prema klaviru? Pa ne znam, kad mi je sestra bila vježba, ona svira violinu. Ja sam uvijek volio tu da sjednem kad ona ode i nešto da lupam po klaviru, da sviram i onda sam zavolio tu. E onda kreće muzička škola, jeli? Da. Nama će biti teško da mi pratimo sve tvoje uspjehe, od sporta do muzike, ali potrudit ćemo se. Šta možemo reći možda za podršku u svemu ovome što radiš? Vjerovatno su roditelji ti velika podrška, da stigneš sve, da možda budu tu kada imaš neki pritisak. Kako reaguju i tvoji prijatelji, vršnjaci, evo malo i to da nam kažeš. Pa... Najviše roditelji su moja podrška i treneri. A kad uradim neki uspjeh, moji prijatelji iz škole im čestitaju i na treningu mi treneri tenisa i atletike. Nikola, mi ti želimo mnogo sreće i uspjeha u daljem radu, takmičenjima, svemu što dolazi, pa ćemo sigurno da se opet družimo sa novim uspjesima i da govorimo o tome. Hvala ti na izdvojenom vremenu. Hvala vam. A nakon razgovora sa Nikolom, razgovarat ćemo i sa trenerom u atletskom klubu Sloboda Tehnograd, Jasminom Gavranovićem, zato ostanite sa nama, brzo se vraćamo. Svih 7 dana u sedmici. Svako jutro od 7 do 10 sati. Započnite novi dan. Razbudite se. Saznajte nove informacije. Pratite jutarnji program. Na radiju i televiziji 7, jutro u 7. Radio televizija 7, uvijek sa vama.
na liniji prve pomoći i onda kada je najpotrebnije je ekipa hitne medicinske pomoći. Borimo se svi ovih dana protiv do sada nepoznatog neprijatelja. Sve to zbog novonastale situacije oko koronavirusa. Prije tačno 45 minuta počela je druga noć zabrane kretanja. Učenici osnovnih i srednjih škola ovoga jutra nakon dugo vremena ponovo će se vratiti u svoje škole. Sportisti su nastavili sa svojim treninzima. Radio Televizija 7 Tuzla. Na pravom mjestu, u pravo vrijeme. Nastavljamo govoriti o lijepim sportskim pričama. Jasmine, dobro jutro i vama i dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas našla. Da možda kažemo malo više detalja koje nismo možda mogli čuti od Nikole kada je riječ o državnom prvenstvu. Svi klubovi samim time je li veliki, još veći značaj za ovako mladog sportista, odnosno značaj njegovog uspjeha. Kako je proteklo takmičenje, kako to treneri vide, evo možda malo i sa vaše strane? Evo ovako, vrijeme nas je lijepo poslužilo. Na takmičenju su učestvovali svi klubovi koji su registrovani u Atletskom savezu Bosne i Hercegovine. Konkurencija je Nikolina bila jaka, iako evo prošle godine taj njegov najveći kandidat za osvajanje prvog mjesta je otišao u stariju kategoriju, međutim i da je ostao, mislim da bi Nikola ponovo uzeo prvo mjesto zato što je istrčao i lični rekord, a i samim tim što Nikola ima čak i bolje rezultate onoga. Vaš klub ove godine slavi veliki jubilej, 75 godina, i to uz sjajan početak sezone i brojne uspjehe i nastupe, pa da istaknemo možda gdje ste sve zabilježili najbolje rezultate. Evo, prije svega, nedavno osvojili smo prvo mjesto i u muškoj i ženskoj konkurenciji u krosu. Mi smo bili organizatori, krenemo od toga. Sljedeće takmičenje bilo je pojedinačno prvenstvo za pionire, gdje je Nikola osvojio prvo mjesto. Protekli vikend bili smo također gosti na jednom takmičenju, 6 gradova, 6 avantura. U organizaciji škole sporta Zvjezdica učestvuju 6 gradova, to je Sarajevo, Novi Grad, Mrkonjić Grad, Teslić, Tuzla i Banja Luka. Jedno divno druženje prije svega. Uzeli smo 6 medalja, 2 prva mjesta, 3 druga i 1 treće mjesto. Koliko je zahtjevno stvarati nove atletske šampione i buduće olimpijce? Pa vidite, zahtjevno jest. Moramo mi proći dosta edukacija, dosta truda, uložiti puno svog vremena, žrtva svog vremena, kako mi, tako i takmičare. S obzirom da smo imali koronu i sve u prethodnom periodu, velike su turbulencije bili, morali smo naći način kako se prilagoditi svemu. Pošto smo mi sportisti, mi se dobro prilagođavamo, evo i nastavili smo praviti dobre rezultate. Šta je još pred vama u nastavku? Očekuje vas mnoštvo toga ili tako? Pa očekuje nas mnoštvo takmičenja, evo prije svega državnih pojedinačnih prvenstava za ostale uzrasne kategorije, ekipnih prvenstava, imamo mediteranske igre gdje će naš Rusmir Malkočević učestovati, također mediteranske igre do 23 godine gdje će učestovati Hajrudin Vezović i Atem Vikalo. Osim njih imamo Evropski olimpijski festival mladih, učestvovat će Bakir Musić i Alma Hasanbašić, Balkanske igre za uzrasne kategorije, ostali mitinzi i takmičenja. Dakle, dosta toga u nastavku što ćemo svakako pratiti i želimo vam mnogo sreće i uspjeha u svemu što dolazi. Hvala vam na ovom razgovoru i na izdvojenom vremenu. Hvala vam. Poštovani gledaoci i slušaoci, nadamo se da je ova sportska priča nekome od vas bila i motivacija za rad i za dalje nove ili prve uspjehe.